الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، uvažena braćo i poštovani sestre, na samom početku obaveza nam je da se zahvalimo našim domaćinima na trudu kojeg ulažu da se mi lijepo osjećamo, da se iftarimo. Vrijeme jeste kako jeste, ali to neće umanjiti nagradu kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Ja sam imao večeras namjeru da vam govorim mnogo toga, ali evo, kao što vidite, i vrijeme ne ide u prilog, pa ćemo ako Bog da neke stvari iskratiti. Prva stvar, mjesec Ramazan je mjesec u kojem se odigrala velika, velika bitka, bitka na Bedru. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala počastio je muslimane jednom velikom pobjedom, počastio je da su i pomogli meleki, 3000 meleka. Ono što bi ja večeras u nekoliko minuta rezimirao jeste činjenica zašto je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala pomogao meleke, pomogao ashabe na Bedru, a danas vidimo stanje ummeta kako je jadno i pocijepano. Braćo moja draga i cijenine sestre, čovjek vjernik ne može a da ne primijeti da je stanje muslimana više nego loše, više nego katastrofalno. Muslimani su podijeljeni od istoka do zapada. Ako pogledamo u stanje muslimana, vidjet ćemo grijehe na svakom koraku. Pa je, braćo moja draga i cijenine sestre, nelogično očekivati Allahovu subhanahu wa ta'ala pomoć ako smo mi u ovakvom stanju onako kako to svi vidimo. Ja bih želio da vam dadim samo nekoliko savjeta ako želimo da nam se Allah smiluje i da nas pomognu Allahu i meleki, moramo imati nekoliko stvari na umu. Prva stvar, moramo uvijek početi od sebe. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: Inna Allahe la yugayiru ma bi qawmin hatta yugayiru ma bi anfusihim. Doista uzvišeni Allah neće promijeniti stanje jednog naroda sve dok se taj narod ne promijeni. Nažalost, mi dosta puta gledamo u komšije, gledamo u političare, gledamo u predstavnike, a ne počinjemo od sebe, a imamo mogućnost da mijenjamo sebe i svoju porodicu. Isto tako, ako želimo Allahovu pomoć, onda se trebamo istinski osloniti na njega i trebamo istinski vjerovati u Allaha. Nažalost, muslimani vjeruju u horoskop, muslimani vjeruju u kašike, muslimani vjeruju gatarima, sihribazima i tako dalje. Vjerovati u Allaha subhanahu wa ta'ala i istinski se oslanjati na njega. Isto tako, ako želimo put pobjede, ako želimo da meleki pomognu ovaj napačeni narod, onda je to put slijeđenje Božijeg poslanika, alejhi salatu wasalam. Nažalost, živimo u vremenu kada naša omladina zna mnogo više o igračima, pjevačima, fudbalerima, više nego što znaju o Božijem poslaniku, alejhi salatu wasalam. Isto tako, ako želimo Allahovu pomoć i njegovu pobjedu, onda moramo prvenstveno paziti na temelje Islama, moramo paziti na namaz, moramo paziti na post, moramo paziti na zekijat. Nažalost, velik broj ljudi koji se deklarišu muslimani poigravaju se sa najvećim temeljima vjere, sa namazom, i to zbog čega? Ljudi ostavljaju namaz zbog utakmice, zbog filma, zbog serije, a namaz je prvo djelo za koje ćemo biti pitani na sudnjem danu. Zato, braćo moja draga i cijenine sestre, ako hoćemo pobjedu od uzvišenog Allaha, onu pobjedu koja je došla ashabima na Bedru, onda moramo paziti na temelje vjere, moramo paziti na namaz, moramo paziti na post. Koliko je danas naše omladine koja javno mrsi usred grada i usred dana, ne stidići se nikoga. Isto tako, ako hoćemo pobjedu, moramo paziti na bratstvo. Nažalost, muslimani su više nego podijeljeni po svim nekim sferama,
geografski, politički i po mnogim drugim podjelama, kaže uzvišeni Allah, innamal mu'minun ikhwa, doista su vjernici braća. Pa ako hoćemo pobjedu koju su dobili ashabi u bitci na Bedru, onda moramo biti istinska braća da prevaziđemo sve podjele. Isto tako moramo biti od onih koji pomažu Allahu vjeru, kaže uzvišeni Allah, in tansurullahe yansurkum, ako vi pomognete Allahu vjeru, Allah subhanahu wa ta'ala će pomoći vas. Pa braćo moje drage i cijene sestre, u ovom mjesecu Ramazanu da budemo od onih ljudi koji će pomagati Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru. I za kraj, ovaj mjesec Ramazan treba da iskoristimo u povratku Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže, kada nastupi mjesec Ramazan, zatvaraju se džehennemska vrata, otvaraju se džennetska vrata i šeitani se povezuju u lance. Braćo moje drage i cijene sestre, pred nama je zadnja trećina mjeseca Ramazana u kojoj se nalazi noć Lejletul Qadr. Kaže uzvišeni Allah, Lejletul Qadr, hajru min elfi šar, noć Kadera je bolja od hiljedu mjeseci. Ne samo da je vrijedna kao hiljedu mjeseci, već je ona bolja od hiljedu mjeseci. Pa braćo moja draga i cijene sestre, iskoristite vrijeme koje je pred nama. Napravimo jednu analizu kako je prošla prva polovina mjeseca Ramazana. Ako smo zadovoljni sa našim halom i stanjem, nastavimo tako. Ako nismo zadovoljni, ima vremena da se popravimo, pogotovo kada je u pitanju zadnja trećina mjeseca Ramazana u kojoj noć Lejletul Qadr. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam običavao je ući u itikaf kako bi tražio noć Lejletul Qadr, noć Kadera koja je bolja od hiljadu mjeseci. Ibadet u toj noći je bolji nego ibadet u hiljadu mjeseci u kojoj nema te noći. Pa braćo moja draga i cijene sestre, stavite akcent na dvije stvari. Iskoristimo ambijent Ramazana da okrenemo novu stranicu u našem životu. Navike koje smo imali loše da ih ostavimo, grijehe koje smo činili da ih ostavimo, jer je to mnogo lakše u Ramazanu kada nema šejtana. I braćo moja draga, posvetimo se traženju noći Lejletul Qadr, jer niko nam ne može garantovati da li ćemo doživjeti sljedeći Ramazan. Možda je ovo zadnji Ramazan u kojem živimo. I za kraj, najviše vremena u mjesecu Ramazanu, a svakako i nakon mjeseca Ramazana, provodite sa Allahovom knjigom, Allahovim govorom, Kur'anom. Allah dželešanuhu kada govori o Kur'anu kaže: "Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi zikrukum afala ta'qilun." Mi vam objavljujemo knjigu u kojoj je slava vaša. Ako hoćemo slavu, hoćemo prosperitet, hoćemo uspjeh, onda svakako moramo se vratiti Kur'anu, iščitavajući ga, živeći sa njim, prakticirajući ono što od nas traži i na kraju krajeva razmišljajući o onome što Kur'an kazuje i čemu poziva čovječanstvo. Molim Allah subhanahu wa ta'ala na kraju ovog kratkog govora ponovo da nagradi našeg brata Zeru za sve što ulaži da bi priredio ovakav jedan veliki iftar. Vas također molim Allah dželešanu da vama oprosti grijehe. I na kraju subhaneke Allahumma bihamdike ešhedu en la ilaha illa ente estagfiruke ve etubu ilejk.